Predsjednica Skupštine Danijela Đurović nakon sastanka apelovala je na sve političke subjekte da pokušaju da nađu rješenje, posebno za izbor sudija Ustavnog suda. Nakon ovog sastanka, nažalost, nismo postigli dogovor ni o jednom pitanju. Žalosno je što političke partije nisu uspjele da nađu načina da idemo naprijed u pravcu kompromisa, u pravcu rješavanja izuzetno problematične i vrlo ozbiljne krize, društveno-političke krize u kojoj se nalazi Crna Gora. Kandidat stare nove većine za mandatara Miodrag Lekić rekao je da prvenstveno zaključuje da ne postoji volja opozicije da se izglasaju sudi Ustavnog suda, iako s njihove strane ni jedan kandidat nije ni moralno ni profesionalno osporen. Ustavni sud je ključ izlaska iz ove krize. Izborom Ustavnog suda rješavamo problem zakona o predsjedniku. Rješavamo problem da li je predsjednik države prekršio Ustav. Otpor je prema formiranju Ustavnog suda. Na naše pitanje, zahtjev, molbu, više puta ponavljanu, da li imate neku primjedbu na konkretna imena predloženih sudija? Nismo dobili odgovor i tu je, čini mi se, objašnjenje za situaciju koja je očigledno politička strategija, što gore, to bolje, što manje institucija, to bolje, proizvodnja haosa i u tome prednjači šef države koji je izazvao ove probleme sa neustavnim ponašanjem. Predsjednik Crne Gore i Demokratske partije socijalista Milo Đukanović kazao je da su predstavnici parlamentarnih stranaka imali na današnjem sastanku u Skupštini različite pristupe pitanju rješavanja političke i institucionalne krize. Kazao sam na sastanku da treba da pošaljemo poruku privrženosti Ustavu, tu i očekivanju drugačijeg odnosa da se protivustavno vrši preraspodjela vlasti, rekao je ono novinarima u Podgorici nakon Balkanskog integracionog foruma. Apelacioni sud će donijeti odluku po žalbi u zakonskom roku i u istoj će javnost radi objektivnog informisanja biti obavještena putem saopštenja, kazala je Danijela Vukčević, sudija portparol apelacionog suda. Tom sudu tek juče je dostavljena njihova žalba. Specijalno državno tužilaštvo je prije 4 dana zbog pogrešno utvrđenog činjeničnog stanja i bitne povrede odredaba krivičnog postupka predalo apelacionom sudu žalbu na rješenje vijeća višeg suda, koje je minulog petka odbilo predlog SDT-a da se Medenici produži pritvor. Glasovima odbornika Demokratskog fronta, Građanskog pokreta URA, Socijalističke narodne partije i koalicije Demokrate Demos, kandidat Demokratskog fronta Nikola Jovanović izabran je danas za predsjednika Skupštine opštine u narednom 4-godišnjem mandatnom periodu. Odbornici koalicije DPS, SDP, SD, Liberalna partija i Građanska inicijativa 21. maj bili su protiv. Iako bi u Šamniku u nedjelju trebalo da se održi 5. krug glasanja na lokalnim izborima, tužilaštvo još izviđa da li u postupanju onih koji cijeli mjesec onemogućavaju okončanje izborne utakmice u tom gradu ima elemenata krivičnog djela koje se goni po službenoj dužnosti. Državna tužiteljka i portparolka osnovnog državnog tužilaštva Pljevlja Nataša Bajčeta saopštila je da su im zbog dešavanja u vezi sa izborima u Šavniku podnijete krivične prijave protiv 31 lica. Ona se odnose na krivična djela protiv izbornih prava, napada na službeno lice, ugrožavanje sigurnosti, krivično djelo laka tjelesna povreda. 268. dan je rata u Ukrajini. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da trenutno 10 miliona građana Ukrajine nema električnu energiju zbog oštećenja električne mreže nakon ruskih raketnih udara. Tokom noći granatiran je i Nikopolj, oštećene su zgrade i dalekovod. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden osporio je komentar ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog da rakete koje su pale u Poljsku utorak nisu ukrajinskog porijekla. I s jutra pretežno oblačno, prije podne ponegdje kiša, u poslijepodnevnim i satima i tokom noći intenzivnije padavine, kiša, pljuskovi i grmljavina. Jutarnja temperatura vazduha oko 12, najviša dnevna oko 16 stepeni. Pratite nas i na portalu adria.tv.